sam Vladimir Šećkanović i trenutno sam uposlenik Al Jazeera Balkans, radim ovdje kao Head of Planning, ranije sam radio u dnevnim listovima Faktor i Oslobođenje te u magazinu Dani. Sve je počelo 2004. godine kada sam upisao Univerzitet u Tuzli, odsjek novinarstvo. Pa ako je i vaš izbor odsjek novinarstva na Univerzitetu u Tuzli, srdačno ga preporučujem.